Međuopštinska unija poljoprivrednih udruženja i poljoprivredna stručna služba Novog Pazara, Tutina i Sjenice organizovaće sutra edukaciju poljoprivrednika u oblasti navodnjavanja. Predsednik ove unije, Ismet Sajtarić, rekao je da će poljoprivrednici koji su dobili sadnice malina i ostali povrtari moći da saznaju kako da povećaju proizvodnju u ovim oblastima. Predsednik Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja Ismet Sajtarić očekuje prisustvo svih poljoprivrednika koji su dobili sadnice malina od Turske razvojne agencije TIKA, ostalih zainteresovanih za uzgajanje te kulture i studenta poljoprivrednog fakulteta. Da bi iskoristili ove zimske dane za edukaciju poljoprivrednika, Međuopštinska unija poljoprivrednih udruženja Poljoprivredno-stručna i savjetodavna služba organizuju edukaciju poljoprivrednika iz oblasti navodnjavanja, sistemi za navodnjavanje, oprema koja će biti prikazana, cene opreme i izrada planova za dobijanje subvencija i donacija. Sajtarić je dodao da će edukaciju poljoprivrednika, koja je zakazana za sredu od 11 časova u svečanoj sali Doma kulture, vršiti stručnjaci iz subotičke firme Skala Green i predstavnici ovdašnjeg Agrokoma.